Tradicionalni Purački vašar nakon dvogodišnje pauze u oktobru će biti održan. Intenzivno su počeli pripreme za održavanje ove manifestacije koja okupi oko 150.000 posjetitelja. Saglasnost za održavanje vašara stigla je od strane vijećnika, a potom su članovi Vijeća mjesne zajednice održali prvi sastanak. Vijeće mjesne zajednice je već održalo jedan sastanak, već su određeni neki koraci, tako da evo, za koji danas očekuje i taj drugi sastanak i mi krećemo organizaciju. Kao organizator, evo, počinjem spominjati neke, da se opet korona vraća, da je to omikron, soj, i tako dalje, ali evo, mi smo spremni, znači, i na taj scenarij, ukoliko se tako nešto desi, da sve higijensko-epidemiološke mjere preduzmemo, ali mi ćemo sigurno do zadnje kapi svog znoja i svog znanja i svega ostalog dati da Purački vašar ove godine ne dođe u pitanje, da bude organizovan i da bude organizovan na najbolji mogući način. Upravo u tri dana oktobra Puračić živi punim plućima. Glavne ceste koje vode ovim mjestom zatvorene su za saobraćaj, a automobile zamjenjuje na stotine štandova na kojima prodavači iz svih krajeva naše zemlje prodaju doslovno sve. Od prehrambenih artikala, odjeće, obuće, nakita, kozmetike, muzičkih instrumenata, igračkih, životinja, namještaja. Ni ove godine neće biti ništa drugačije, izuzev što će se nastojati bolje regulisati saobraćaj, odnosno prohodnost važnih puteva u mjesnoj zajednici. Vašar će ove godine biti otvoren velikim koncertom, istakli su iz vijeća ove mjesne zajednice. Mi smo već počeli da pričamo da taj vašar krene sa nekim velikim koncertom. To je nešto što do sad nije bilo u našoj mjesnoj zajednici, ali evo, vijećnici se složili da bi to trebali malo da promijenimo. A što se tiče drugih stvari, sve one nedostatke od samog protupožarnih puteva, putevi za hitna vozila, to jest vatrogasce i hitnu pomoć i eventualno policiju, znači sve smo to uzeli u neko razmatranje da sve te puteve označimo, organizacija ko organizacija i troškovi organizacije bi ih podigli, ali želimo da ta organizacija sigurno bude podignuta na jedan znatno veći nivo. Do održavanja Puračkog vašara ostalo je nekoliko mjeseci, a vijeće mjesne zajednice, odnosno organizacioni odbor, će raditi na pripremi kako bi sve bilo spremno za ovaj dugo čekani događaj, a posjetitelji uživali tokom vašarskih dana. Za sve zainteresovane, vijeće mjesne zajednice na vrijeme će objaviti vrijeme i način zakupa placeva, a ono što je sigurno da će vašar u Puračiću u danima oktobra nastaviti svoju 100-godišnju tradiciju.